Poštovani gledalci i prijatelji fudbala, dobroveče i dobrodošli. Pred nama je još jedno sportsko izdanje sportske emisije Iza linije. Večeras vam donosimo tri izvještaja sa sportskih terena iz Srbca, Kozinaca i Turjaka. Večeras naši gosti su izuzetno mladi, daroviti i perspektivni fudbaleri. Prije svih David Šarić, fudbaler Sloge iz Trna, inače momak iz Srbca koji je prošao kompletnu omladinsku školu fudbalskog kluba Kozara i osvojio sa ovom ekipom i šampionat Bosne i Hercegovine prije 3,5 godine. Naravno, sa nama je večeras, bit će u našem studiju, u našoj emisiji, i Mario Šmitran, jedan od najboljih mladih fudbalera područne Lav Lige Gradiška, inače momak koji se bori kroz život, radi u šumi, ali je i golgeter Kozare iz Turjaka. Svakako vam donosimo i sve rezultate iz prve, druge regionalne područne i gradske fudbalske lige, pa ako večeras u ovih narednih pola sata ostanete sa nama, bit ćete zaista fudbalski dobro informisani. Idemo sada na MTL prvu ligu Republike Srpske. U 25. kolu rezultati su Modrića, Sloboda, Mrkonjić Grad 2-0, Slavija, Kozara 2-1, Rudar, Prijedor, Borac, Kozarska, Dubica 1-1, Romanija, Drina 1-1, Velež, Leotar 2-1, Ljubić, Laktaši 3-1, Radnik, Bsk 2-0, Željezničar u Banja Luci, Famos 2-1 i Sutjeska, Omarska 2-1. Na tabeli Radnik je i dalje vodeći sa 61 osvojenim bodom. Druga je ekipa Laktaša sa 48, slijedi Rudar Prijedor sa 45, Famos ima 41 bod. Željezničar, Bsk i Leotar imaju po 39 osvojenih bodova. Kozara na 8. mjestu ima 37, Sloboda iz Mrkonjić Grada ima 36, Sutjeska ima 35, Borac iz Kozarske Dubice ima 34 boda i pobjegla je sa začelja tabele. A prije svega treba zahvaliti se treneru Slobodanu Starčeviću koji je u ovih 8 kola obezbijedio opstanak u 8 kola, 6 pobjeda, 1 remi i samo 1 poraz. Tu je svakako na 12. mjestu Drina sa 31 bodom, Velež ima 29, Romanija 28, Slavija i Ljubić ima i po 27, Modrić ima 25, a Omarska svega 16 osvojenih bodova. U idućem kolu u Mrkonjić Gradu sastaju se Sloboda i Sutjeska, u Omarskoj Omarska Željezničar, igraju još Famos Radnik, Bsk Ljubić, Laktaši Velež, Leotar Romanija, Drina Rudar Prijedor, u Kozarskoj Dubici Borac dočekuje Slaviju, a u Gradišci u subotu od 16:30 igraju Kozara i Modrića. Pred nama je sada druga fudbalska liga Republike Srpske, Grupa Zapad. Igrano je 22. kolo, evo rezultata. Čelinac, Jedinstvo Žerovica 3-0 nakon lošeg starta u proljetnom dijelu sezone gdje su fudbaleri Jedinstva od 7 proljetnih utakmica izgubili 6. Trener drugoligaša iz Žerovice Velimir Stojnić podnio je ostavku, a prvi tim preuzima Željko Vranješ, trener iz Banja Luke. Iskusni stručnjak koji je u trenerskoj karijeri vodio i Borac iz Banja Luke u Premier ligi Bosne i Hercegovine. I sad da gledamo dalje rezultate. U Jaružanima u derbiju sa 2 gola Gorana Zelenca, Crni Vrh je pobjedio 2-0 Brdo i preuzeo lidersku poziciju na tabeli. U Kneževu Progres Proleter 1-3, naprijed je u Banja Luci izgubio od Gorice sa 1-2, bio je četvrti poraz naprijeda u nizu. Sloga Trn Tekstilac 5-0, Polet Sloboda Novi Grad 3-0, Dubrave FSA Prijedor 2-2 i Sloga Srbac Borac Šamac 1-2. Idemo mi sada upravo vidjeti šta se to dešavalo u Srbcu gdje je domaćin poražen. Slijedi izvještaj. Fudbaleri Sloge i u 6. proljetnom kolu nisu uspjeli da obraduju domaće navijače. 3 boda u 22. kolu na stadionu pored Ušća Vrbasa u Savu u Šamac nosi ekipa Borca poslije pobjede od 2:1. Gosti su prvi zaprijetili u 9. minutu. Šut Petra Marčete sa nekih 18 metara po sredini otišao je za malo pored lijeve stative golmana Nemanje Smiljanića. Nekoliko minuta kasnije Sloga prijeti preko Igora Nježića, golman Marijan Maslić na visini zadatka.
Do vodstva je Sloga mogla i u 30. minutu kada Radan Zelenac za malo neprecizan poslije šuta glavo. Kako to obično biva u fudbalu, kada se ne iskoriste vlastite prilike stiže kazna. U 36. minutu brza tranzicija gostiju i Matu dva poteza u režiji Petra Marčete za vodstvo gostiju. U drugom poluvremenu, 53. minutu poslije greške domaćih odbrambenih igrača, Borac ponovo preko Petra Marčete postiže gol za sigurno vodstvo 2:0. Nadu domaćim navijačima u 59. minutu vraća Slaven Karamehić. Poslije izvedenog kornera, lopta dolazi do njega na vrhu 16-terca koji je preciznim udarcem šalje u mrežu iza leđa golmana Maslića. Do kraja utakmice vrijedi izdvojiti još dvije prilike domaćih. Do izjednačenja su mogli stići u 75. minutu, ali Karamehić neprecizan sa nekih 7-8 metara. 5 minuta kasnije ponovo se boc miješi domaćima. Poslije izvedenog slobodnog udarca sa lijeve strane, u kaznenom prostoru je najviši Karamehić, ali šut glavom odlazi pored stative. Mršav učinak u proljetnom dijelu prvenstva Sloga će pokušati da popravi narednog vikenda, kada će na domaćem terenu ugostiti ekipu iz Čelinca. Nakon ovog izvještaja iz Srbca, Crni vrh je i dalje vodeći na tabeli sa 46 osvojenih bodova, Sloga iz Crna ima bod manje, zatim Naprijed ima 43 boda, Gorica 40 bodova, Brdo i Proleter iz Tesića imaju po 37, FSA 35, Polet 34, Borac i Šamca 31, Sloga iz Srbca 29, Jedinstvo 26, Dubrave i Čelinac imaju po 25 osvojenih bodova, Tekstilac iz Dervente 24, Sloboda iz Novog Grada 12 i Progres ima svega 10 osvojenih bodova na posljednje mjesto ove tabele. Vidjeli ste tabelu druge fudbalske lige Republike Srpske. Sloga iz Crna je nakon odličnih rezultata izbila u prvi plan, a upravo iz te ekipe nam dolazi gost, to je David Šarić, mladi odbrambeni igrač ovog kluba. Naš prvi gost večeras, poštovani gledaoci, je odbrambeni igrač Sloge iz Crna. Sloga zaista blista u proljetnom dijelu sezone, a mlad igrač David Šarić došao je u našu emisiju. Davide, hvala ti što si večeras sa nama i kako si? Hvala na pitanju, dobro večer vama i vašim gledaocima i hvala na pozivu. Evo, zaista je čudo šta ste napravili od rezultata u proljetnom dijelu. U 7 utakmica, 6 pobjeda i samo jedan poraz. Gdje je taj poraz bio? Jeste, taj poraz se nažalost desio u Prijedoru, to jeste u Hambarinama protiv ekipe Brdo, OFK Brdo. Ovih 6 pobjeda su vas izbacili u trku za prvo mjesto. Šta se u stvari dešava sad u Trnu? Jeste, pa u Trnu vlada jedna veoma pozitivna atmosfera. Dobro smo se pripremili tokom zimskog perioda, također doveli smo i određena pojačanja. Imamo tu 3 internacionalca, momke iz Brazila. Jedan je također nastupao već ranije u našoj ligi, Vinjo da Silva, nastupao je za ekipu iz Tekstilca, to je Tekstila z Derventa, a druga dva momka, jedan je iz Brazila, dok je drugi nastupao za drugu ligu Austrije. Momci su nam unijeli jednu energiju u ekipu, također bio je dosta jak i naporan rad, nakon zimske pauze normalno su bili željni fudbala, te bili smo maksimalni, istrajni i evo, rezultati pokazuju našu želju. Vaš trener je Predrag Majkić. Kakve su sad ambicije kluba, rekao si, i značajna pojačanja? Dobro ste vjerojatno odradili pripreme. Kakve su sad ambicije? Jeste, pa znači mi smo jedna mlada ekipa, vlada balans između iskustva i mladosti. Ti iskusni igrači nam daju tu stabilnost i sigurnost, dok je na nama mlađima da unesemo energiju u ekipu, što nadam se dosta dobro radimo. Mislim, rezultati pokazuju svoje. Pa tu smo, hoćemo da igramo dobar fudbal, cilj nam je da imamo sve pobjede do kraja, hoćemo da ostanemo u tom gornjem dijelu tabele, pa sezona će pokazati svoje. Vaš trener je Predrag Majkić, da nam sada, odnosno našim gledalcima, otkriješ kakve su ambicije kluba, čuli smo i pojačanja i da ste dobro odradili pripreme. Jeste, dobro smo odradili pripreme, imamo i određena pojačanja, dakle, trener Predrag Majkić je tu da nas vodi, dosta dobar i iskusan trener. Imamo dakle ta 3 momka internacionalca iz Brazila, jedan je već igrao našu ligu, igrao je za Tekstilac iz Dervente, te nam se priključio na polusezoni. Imamo momka Brian Kevin koji je došao iz Brazila i imamo Ricarda koji je nastupao u drugoj ligi Austrije. 3 mlada momka koja su unijela energiju i zaista dobro se uklopili u ekipu, prihvatili smo i na najbolji mogući način.
Također imamo Stefana Trivana koji nam je također došao iz tekstilca i također tu je Srđan Đukarić, lijevi bek, dosta dobra pojačanja, iskusni igrači i naravno rezultati pokazuju upravo to. Spremni smo da igramo, hoćemo da igramo, želimo da igramo dobar fudbal, hoćemo da ostvarimo tu našu želju, a to je da imamo sve pobjede do kraja, da nastavimo taj pobjednički niz i sezona će pokazati svoje. Zanimljivo, mlad igrač, ne ističeš u prvi plan tu borbu za šampionsku titulu, Crni Vrh ima bod samo više od vas, rekli smo 6 pobjeda ovih prvih 7 proljetnih kola, kao da nešto kriješ od nas. Jeste, pa ništa mi ne krijemo, kažu, mi smo spremni, tu smo, igramo dobar fudbal, kao što se vidi, naša želja je da budemo na vrhu tabele, hoćemo to prvo mjesto, liga će pokazati svoje, nikog se ne bojimo, nećemo nikog ni da podcjenjujemo. Ti si inače, rekli smo već u uvodu, mlad igrač, nemaš još ni 21 godinu, da čujemo tvoj razvojni put u fudbalu. Pa dakle, ja sam rodom iz Srpca, svoje prve korake sam počeo zajedno s svojim bratom koji je 2 godine mlađi od mene, počeli smo u školi fudbala Dream Team Srbac, nakon toga nastavili smo svoj razvoj u fudbalskom klubu Sloga, Sloga Srbac, i nakon toga htjeli smo da se priključimo nekom malo zbiljnijem rangu takmičenja, te smo se pridružili momcima ovdje u Gradišci u FK Kozari. Tu ja sam došao kao mlađi kadet, a brat kao mlađi pionir. Ja sam tu bio sve do svoje izlazne generacije, nakon čega sam se pridružio momcima u Trnu. Brat je sada kao prva godina juniora prešao u Krupu na Vrbasu. Igra on trenutno omladinsku, jeste brani, on je golman, trenutno nastupa dakle za Krupu na Vrbasu, brani omladinsku Premier ligu BiH. Što znači da ti imaš ovdje u Gradišci puno prijatelja? Jeste, imam puno prijatelja, veoma dobrih prijatelja koje normalno ta prijateljstva su nešto posebno, to kroz sport se ne može porediti sa ovim u životu van sporta i viđam se često sa njima, uvijek smo u kontaktu i nadam se da će ta prijateljstva održati dosta dugo. Ne samo na sportskom polju, ti dolaziš ovdje malo i u noćni život ili tako sa njima? Pa jeste, ponekad dođemo malo ovdje, družimo se, zabavimo se, vidimo se, ništa nije na odmet. Reci mi, šta radiš sad sem fudbala? Trenutno studiram u Banja Luci, studiram programiranje i softverski inženjering i nastupam dakle za ekipu iz Sloge. I kako to funkcioniše sve? Pa uhvatio sam neki balans. Ritam. To jest ritam, da stižem sve, postižem, zadovoljan sam za sada, položio sam sve na fakultetu, tako da. Još malo da se vratimo na taj Crni Vrh, to su vama komšije u Laktaškom, u Laktaškoj opštini, gradu Laktaši, imaju bod više od vas. Ko će biti šampion? Pa, ne znam baš da li je na meni da to sudim. Lopta je okrugla, što se kaže, ima još dosta do kraja. Tu smo, Crni Vrh, Sloga i Naprijed, svi smo u bod 2, 3. Vidjet ćemo šta će pokazati ispred nas i sada. Koncentrišemo se na sljedeće kolo, imamo gostovanje Sloboda Novi Grad. Nadamo se da ćemo donijeti 3 boda. Ova sedmica je posvećena, dakle, striktno tome, ne razmišljamo trenutno o daljem. A da li možemo sad isključiti iz te trke za šampionsku titulu i Goricu i Šipova? Pa, ne bih nikog da podcjenjujem, kao što sam rekao, ili da sudim nekome, međutim, mislim, ništa nije gotovo, ima još do kraja, međutim, smatram da trenutno prve 3 ekipe imaju veće ambicije i veće šanse. I još za kraj našeg razgovora, vrlo zanimljivo, sa tvoje strane, reci mi, kako je sada, nakon novih sjajnih rezultata u projektnom dijelu i priključka i borbe za šampionsku titulu, atmosfera kod navijača i u klubu? Pa dakle, u našem klubu vlada jedna fenomenalna atmosfera, mogu slobodno tako da se izrazim. Dakle, od ekipe i momaka koji treniraju, stručnog štaba, pa sve do naše grupe navijača koja nas prati vjerno čak i na gostujućim utakmicama, poznati su pod nazivom Bitange. Dakle, atmosfera je fenomenalna, kao što sam rekao, tu su uz nas, veoma nam znače. Eto, možda je i to jedan od razloga zašto smo, da kažem, eksplodirali u ovom drugom dijelu sezone. Još podrška je još jača nego što je bilo na početku i želim da im se zahvalim ovim putem. Hvala ti na gostovanju.
Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, bio to David Šarić, mladi fudbaler u odbrani Sloge iz Crna. Ima, čuli ste, visoke ambicije i u fudbalu i u obrazovanju. Idemo mi sada na parove iduće kola u drugoj fudbalskoj ligi Republike Srpske, grupa Zapad. U Srbcu sastaju sa Sloga Čalinac, u Šamcu Borac dočekuje Dubrave FSA, u Predoru igra protiv Poleta iz Broda, u Novom Gradu igraju Sloboda i Sloga iz Trna, Tekstilac dočekuje Napred, Gorica u Šipovu igra protiv Progresa, Proleter u Sesliću dočekuje Crni Vrh, a Brdo u Hambarinama igra protiv Jedinstva i Žeravice, a gosti su, kažem, dobili novog trenera. U nastavku, poštovani gledaoci, pratimo šta se dešavalo u regionalnoj fudbalskoj ligi Republike Srpske, grupa Zapad. U 19. kolu regionalne fudbalske lige Republike Srpske postignuti su sljedeći rezultati. U Banja Luci Budućnost 13 Kojevki 1:1, Kozara Krajina 2:0, Polet Krajišnik Karanovac 4:2, Plamen Sloga i Saničana 7:1, Sloga Dipo Bratstvo iz Kozarca 2:1, pobjedu domaćinu otvorio je prvi strelac lige Slaven Kovljen u 33. minutu kada je postigao svoj 23. pogodak u sezoni. U derbiju Bratstvo Kozinci Mladost Kotor Varoš 1:0 i Lauš je pobjedio Lijevče sa 3:1. Idemo mi sada u Kozince da vidimo šta se dešavalo na derbiju utakmici. U okviru 19. kola regionalne lige grupa Zapad, lider prvenstva Bratstvo u Kozincima je dočekalo Mladost iz Kotor Varoša i nastavilo niz bez poraza u proljetnom dijelu sezone. Da će 3 boda ostati u Kozincima, domaćin je nagovijestio samog starta. U 3. minutu sjajnu šansu ne koristi Ivan Gojić. Samo 4 minute kasnije Bratstvo dolazi do vodstva od 1:0, a strjela s pogotka je Marko Koljani. Do kraja prvog poluvremena igra se odvijala isključivo na sredini terena, bez nekih izglednih šansi, te domaćin na odmor otišao sa zasluženom prednošću. U drugom poluvremenu Bratstvo je ljubomorno čuvalo minimalno stečenu prednost, te svoje prilike isključivo čekalo iz kontranapada. Prva takva šansa ukazala se u 70. minutu, ali strijelac vodjedećeg pogotka Koljanin šutira visoko preko gola. Samo minut kasnije bilježimo i pokušaj Savanovića da poveća vodstvo, ali je i on neprecizan. Do kraja utakmice domaćin je uspio da sačuva prednost i na svoj konto upiše nova 3 boda, te se sa ovom pobjedom učvrsti na liderskoj poziciji sa 42 boda, odnosno 3 boda više u odnosu na najbliže pratioca. U sljedećem 20. kolu Bratstvo očekuje lokalni derbi sa ekipom Lijevča u Novoj Topoli. Evo, nakon ovog izvještaja pogleda na tabelu. Bratstvo iz Kozinaca i dalje ima 3 boda prednosti, odnosno 42 boda. Lauš ima 39, Sloga Dipo 35, Mladost Kotor Varoš 32, Kozora 31 bod, Plamen 30 bodova, po 27 imaju 13 Kojevki iz Grbavaca i Budućnost iz Banja Luke. Lijevče ima 25 bodova, Polet Krajišnik 20, Bratstvo iz Kozarca 19, Krajina 18, Sloga i Saničana 14 i Karanovac svega 5 osvojenih bodova. Evo sada parova 20. kola regionalne fudbalske lige Republike Srpske, grupa Zapad. Sastaju se 13 Kojevki i Lauš, zatim derbi se igra u Novoj Topoli gdje Lijevče dočekuje Bratstvo iz Kozinaca. U Kotor Varoš igraju Mladost i Sloga Dipo, zatim Bratstvo Kozara Plamen, Sloga Polet Krajišnik, Karanovac Kozara i Krajina Budućnost. Pred nama je sada, poštovani gledalci, da vidimo rezultate područne LAV lige Gradiška. U 18. kolu u derbiju Začulja gosti su osvojili bodove, evo kompletnih rezultata. Laminci Torpedo 0:2, Župa Milan 5:1, Sloboda Donji Podgajci Potkozari Aleksandrovac 0:7, Kozara Turija Komladinac Brestovčina 4:2, Borac Maglani Borac Mašić 1:1, Biseri Mladi Krajišnik 2:1 i u derbiju Začelja pobjeda gostiju Obradovac Borac Šibovska 1:2. Ide sada u nastavku izvještaj iz Turijaka gdje su igrali Kozara i Omladinac iz Brestovčine. LAV Liga Gradiška. Navijaj lavovski i podrži svoj klub.
Za svaki sakupljeni čep, Kalder BiH će donirati 0,10 km za područni fudbalski savez Gradiška, koji će donirana sredstva usmjeriti ka svim klubovima lige na osnovu broja čepova kojeg su navijači tog kluba sakupili. Aktivacija traje od 15.9.2023. do 31.5.2024. Navijaj lavovski i podrži svoj klub. Fudbaleri Kozara iz Turjaka na ovom 10. pobjedom u sezoni savladali su Omladinac iz Brestovčine rezultatom 4-2 i pomjerili se na tabeli na 4. mjesto područne Lav Lige Gradiška. Derbi 18. kola odigran je u odličnim uslovima, a prvo poluvrijeme u potpunosti je pripalo gostima koji su uspjeli da se odbrane i iz dva kontranapada realizuju svoje akcije golovima. Prvo je u 28. minutu Aleksa Majstorac doveo Omladinac u bojstvo od 0-1, što je ekipi koja je u Turjak došla bez glavnog trenera Miće Kneževića dodatno podiglo samopouzdanje. Pritisak domaćih fudbalera nije urodio plodom u prvom poluvremenu. Novim kontranapadom u posljednjoj minuti prvog dijela utakmice iskusni Dario Glišić donio je novu radost među goste i vodstvo od 0-2. Sve ono što su dobro uradili u prvom poluvremenu gosti su prosuli u nastavku utakmice. Sve je krenulo iz ove gužve. Spretan je bio kapiten domaće ekipe Nemanja Stojnić i golman gostiju morao je vaditi loptu iz vlastite mreže. Na 2-2 izjednačio je najmlađi prvotimac domaće ekipe. Sa lijeve strane je centrirao Saša Kodić, a Mario Šmitran je pospremio loptu u mrežu za slavlje u 64. minutu domaćih navijača. Rezultatski preokret stigao je u 73. minutu. Sa desne strane u slalomu je prošao Ranko Spremo, njegov prvi šut je zaustavio golman Omladinca, ali drugi je kraj statične odbrane gostiju završio u mreži za vodstvo od 3-2 i radost igrača Kozare. Potvrdu bolje igre domaći su krunisali na kraju utakmice u 89. minutu. Pogriješili su gosti, kapiten Kozare Nemanja Stornić izborio se za loptu i postavio konačan rezultat utakmice Kozara Turjak Omladinac Brestovčina 4:2. Strelac dva gola Nemanja Stornić bio je kreator rezultatskog preokreta. Pa prvo da čestitam protivniku na fer i korektnoj igri, a to su i pokazali u prvom poluvremenu, bili su bolji, vodili su 2-0. A mi, pošto smo se konsolidovali u slačionici, poslije toga smo uspjeli da dođemo do preokreta i do pobjede. Šta vam je rekao i savjetovao trener Miroslav Landika? Da nastavimo i dalje sa igrom, jer nismo toliko loše stajali na terenu i da se čuvamo tih kontri iz kojih i jesmo dobili golove. Je li ova pobjeda možda sada raširila vama krila u nastavku do kraja ove sezone? Pa mi smo, tako reći, bez ambicija nekih, tako da nama sve jedno. Mi igramo stalno isto i bez ikakvog pritiska od početka do kraja sezone. Govorio sam u prenosu da vi po završetku sezone odete u dom zdravlja, odnosno Gradišku bolnicu, transfuziju krvi. I šta radite? Jeste, i to je naš svake godine znači radimo to. Akciju. Akciju, znači radimo nešto, tako reći, humano. Pokušavam. Svi igrači? Pa, pretežno svi. Napadaš Omladinca Nikola Gavrilović o utakmici u Turjaku i porazu gostiju kaže. Mi smo imali 2-0 poluvrijeme, ušli smo malo, što se kaže, laganije, to nas je koštalo poraza. Sljedeća utakmica? Sljedeća utakmica, Sloboda iz Donjih Podravaca, imperativ pobjede. Znamo da će biti teško, ali igramo kući pred finale kupa. Hvala Bogu, kompletni smo, pa ako Bog da, nadamo se pobjedi. U idućem kolu kažete da očekujete Slobodu, poslije 4 dana imate tu finalnu utakmicu na gradskom stadionu u Gradišci. Teška dva meča. Teška sigurno, svaki je težak, sam za sebe liga je dosta izjednačena, svakog može pobijediti, bukvalno 10 ekipa je približno jednako kvaliteta. Što se tiče kupa, tu je 50-50, ali mi idemo dati 100% od sebe pa ćemo vidjeti na gradskom stadionu Velimir Sombolac. Niko nije favorit. Finale kupa, to se ne igra, to što se kaže osvaja, pa idemo dati od sebe maksimum, vidjet ćemo šta će nam Bog dati. Lav Liga Gradiška. Navijaj lavovski i podrži svoj klub. Za svaki sakupljeni čep, Kalder BiH će donirati 0,10 km za područni fudbalski savez Gradiška, koji će donirana sredstva usmjeriti ka svim klubovima lige na osnovu broja čepova kojeg su navijači tog kluba sakupili. Aktivacija traje od 15.9.2023. do 31.5.2024. Navijaj lavovski i podrži svoj klub.
Nakon ovog izvještaja, da pogledamo sada tabelu. Torpedo i dalje vodeći sa 46 osvojenih bodova, 4 boda ima prednosti u odnosu na Podkozari. Biseri na 34 boda, Kozara ima 32, Mladi Krajišnik 31, Župa 30, Borac iz Magljana 24, Lamenci 22, Omladinac 20 bodova, Borac iz Šibovske 19, Milan ima 15, Borac iz Mašića 13, Sloboda iz Donjih Podgradaca 12 i Obradovac svega 10 osvojenih bodova. Naš gost je mladi igrač fudbalskog kluba Kozara iz Turjaka, Mario Šmitran. Lav Liga Gradiška. Navijaj lavovski i podrži svoj klub. Za svaki sakupljeni čep, Kalder BiH će donirati 0,10 km. Za područni fudbalski savez Gradiška, koji će donirana sredstva usmjeriti ka svim klubovima lige na osnovu broja čepova kojeg su navijači tog kluba sakupili. Aktivacija traje od 15.9.2023. do 31.5.2024. Navijaj lavovski i podrži svoj klub. Nema još 21 godinu, a već je poznat na terenima širom područne Lav Lige Gradiška. Naš gost je Mario Šmitran, golgeter fudbalskog kluba Kozara iz Turjaka. Mario, dobro večer i dobrodošao. Dobro večer, bolje vas našao. Evo, vidjeli smo malo prije izvještaj kroz našu emisiju. Čini mi se da si na početku drugog poluvremena u 60 i kojoj minuti izjednačio rezultat na 2-2, gubili ste 0-2. Je li taj gol donio nekakav preokret što se kasnije dogodilo? Koliko je taj gol digao ekipu? Pa mislim da jeste donio preokret, digao je baš ekipu. To nam je još dalo više da igramo i da idemo jako naprijed. Jako naprijed, još bolje. Da. Uspjeli ste do kraja odigrati zaista snažno i pobijediti 4-2. Jesmo. Šta je bilo poslije utakmice? Imali smo slavlje i još plus slavlje smo proslavili rođenje djeteta Bojana Subotića. Što ti misliš, ko će biti novi šampion u području Lav Ligi Gradiška? Imaju tu i Torpedo Cerovljani, Aleksandra Salpomenić će biti Cerovljani, pošto imaju bolju ekipu i bolje igrače. Vi ste i u drugom poletnom kolu pobjedili 4-1. Jesmo. Na njihovom terenu. Na njihovom terenu i po nama smo mi šampion. Po tom rezultatu? Po tom rezultatu, da. Igra bila jako dobra utakmica i bili smo bolji čitavu utakmicu. Šta nam možeš reći o vašoj ekipi, o organizaciji fudbalskog kluba Kozar? Jako smo organizovan klub, ima tu doktor Bojan Goran i Miroslav Landika, ima tu još sa strane ljudi koji to organizuju i pomažu klubu i tako. Čini mi se koliko smo jučer vidjeli to povjerenje koje je stečeno između prvenstveno ova dva čovjeka koje si spomenuo i igrača i svih ljudi koje smo vidjeli tamo, a pod onom vladarom poprilično je dosta ljudi na svakoj utakmici. Je li to ključ vašeg uspjeha? Jest. Poslije svake domaće utakmice imamo uvijek neko slavlje i tako. Vaš klub je dobro organizovan, sam si rekao, niko nije od igrača plaća. Nije. Je li to najbolje? Jest. Zašto? Pa imamo uvijek druženje, najviše druženje. Imamo to ljetovanje, zimovanje. Kad završite takmičarsku sezonu, vi obično kao ekipa odete na ljetovanje. Jeste. Da nam malo objasni. Pa kad završimo to, prvo što prije ljetovanja idemo darujemo krv. I onda idemo... Ovdje u Gradišku. U Gradišku ovdje, da. Da. Poslije toga? Poslije toga idemo na večer na more, krećemo, budemo tamo 4 dana. I zajedno se družimo? Zajedno se družimo tamo. I a zimovanje? Zimovanje isto. Ide pred početak projektnog dijela? Da, da. Koliko dana? Isto nekoliko dana? Tri dana. Tri dana? Da. I bude vam lijepo? Jeste. Dobro, šta misliš, ko će ispasti iz ove lige? Evo ovdje imamo i tabelu, pa možeš malo pogledati. Ima tu i Obradovac i Sloboda i Maši, to je baš kritično. I Milan nije ništa bolji. Po tebi dvije ekipe ispadaju? Pa po ovoj tabeli Obradovac i Sloboda. Obradovac i Sloboda. Jest. E sad možda jedno ključno pitanje, zbog čega smo te doveli, pored svih ovih analiza područne Lav Lige Gradiška, što ti u životu radiš, imaš nepuni 21 godinu, baviš se fudbalom, vidi se da to voliš, a što u životu još radiš? Radim u šumskom gazdinstvu.
Gradiška. U Gornjim Podgradcima, da. U Gornjim Podgradcima. Vozim traktor. Voziš traktor? Jest. U šumi? U šumi, izvlačim balvane. I... Je li u tvojoj porodici još neko bio fudbaler? Nije. Ja koliko sam... vas ima u porodici? Sedmero. Vas sedmero u porodici? Jest. Koliko je tvoja kuća udaljena od stadiona? 6 km. I kako putuješ na posao, gdje radiš, šta radiš, rekao si voziš traktor? Da, putujemo auto. I izvlačite? Izvlačimo balvane, da. Koliko je to naporan posao? Puno je naporan posao. A kako sve to stižeš? Ne znam, ni ja sam, ali stižem. Dođem uvečer kad dođem s posla oko 3 sata, pola 4, okupam se na trening i tako. I tako iz dana u dan? Da. I sve stižeš? Sve. Nasvijan, vedar, daješ golove još? Daj. Šta bi ti mogao poručiti sad, evo, svojim vršnjacima koji imaju 21 godinu? Da se okrenu poslu ili nečem drugom? Da se okrenu poslu, hvala Bogu. Neće uvijek tražiti od roditelja džeparac i za kafiće i to. Koliko u porodici, kažeš, imaš još braće i sestara, koliko? Ima nas 7 ukupno. 7 vas? Da. I svi zadovoljni? Svi smo zadovoljni, nasmijani uvijek, hvala Bogu. Dolaze li oni gledat tvoje utakmice? Obavezno. Svi? Svi. Saista mi je zadovoljstvo i osmijeh vidjeti ovakvog momka. Mario Šmitran, dobro ste ga čuli. Zaista, veliki radnik, 21 godina nepuna, tek će u maju napuniti 21 godinu, a već uveliko trese protivničke mreže. Mi, poštovani gledalci, u nastavku, uz želju da mu se zahvalimo i da nastavi samo tako, najavljujemo parove iduće kola u područnoj Lavligi Gradiška. Sastaju se Obradova Slaminci, Borac Šibovska Biser i mladi krajišnji Borac Magljani. U Mašićima sastaju se Borac i Kozara iz Turjaka, Omladinac dočekuje Slobodu iz Donjih Podgradaca, Potkozar je igra protiv Župe, a Milan u Kosjerovu dočekuje ekipu Torpeda. I na kraju naše emisije da vidimo i rezultate Gradske fudbalske lige Gradiška. Vilusi Ratar 4-0, Bratstvo mladosti Seforovaca 0-4, u Rogoljima Stevan Dukić se razigrao, pobjedio Kaleme sa 7-1, ekipa Romanovaca bila je slobodna. Vilusi su i dalje vodeći sa 22 boda, imaju 4 boda prednosti u odnosu na Romanovce, ali Romanovci imaju i utakmicu manje. Mladosti Seforovaca ima 15 bodova, Ratar ima 11, Bratstvo iz Orahove 5, Kalemi 4 i Stevan Dukić uz utakmicu manje ima 3 osvojena boda. U idućem kolu, i to 10. sastaju se Ratar Stevan Dukić, Kalemi Romanovci i Mladost u Seforovcima dočekuje ekipu Vilusa, dok je Bratstvo iz Orahove slobodno. Bilo je to, poštovani gledalci, sve za našu večerašnju emisiju, za naše večerašnje izdanje. Mi vas pozdravljamo u želju da se vidimo i sljedećeg ponedjeljka. Prijatno večer.